946 miliona eura. Toliko iznosila dobit bankarskog sistema prošle godine i na taj način porasla čak 75% u odnosu na 2022. godinu. U Udruženju banaka smatraju da ovaj podatak pokazuje da je naš bankarski sistem solventan, likvidan i potentan. Banke same od sebe narastu. Uz rast klijenata rastu i banke. 22% povećao se kapital, što znači sigurnost sistema, potentnost sistema, da mogu da se podrže veći projekti i veći broj klijenata kroz kapitalizovanost banaka. Ipak, kase banaka punili su i građani koji su plaćali za naš standard značajne kamatne stope. Po analizi bankarskog sistema koju je uradio portal bankar.me, građani se u prosjeku zadužuju po kamati od 7,48%, a banke su samo od kamata u prošloj godini ostvarile neto prihod od 234 miliona eura, a od provizije skoro 65 miliona. Udruženju banaka tvrde da tu nema ništa sporno s obzirom na inflaciju i uopšte poslovni ambijent u našoj državi. Raste kamatna stopa u skladu sa rizicima. Raste u skladu sa cijenom novca. 7,48%, koliko se rekli, to je sasvim pristojna kamatna stopa u odnosu na uslove poslovanja. To su kamatne stope koje su u regionu. Dakle, nismo ni najbolji, ni najgori. Efikasnost u poslovanju, strukturiranost privrede, veličina tržišta, veliki broj faktora. Vlada se umeđu vremenu kod domaćih banaka zadužuje u prosjeku po stopi od 6,87%, a ukupna suma neto kredita 11 banaka je na kraju prošle godine iznosila rekordnih 3,4 milijarde eura. Odmah po stupanju na funkciju, nova guvernerka Centralne banke Irena Radović obećala je da će se pozabaviti visokim kamatnim stopama. U pregovorima sa komercijalnim bankama, a postoje i drugi načini, vodit ćemo računa da se utiče na politiku kamatnih stopa. Da li je i šta uradilo ovim povodom, znaćemo tokom sedmice, kada su nam iz Centralne banke obećali da će se oglasiti ovim povodom.